وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, braćo, nastaviti danas sa komentarisanjem haditha o dvije skupine koji su ukrcali na onu mlađu i mi smo o tom već dva uvodna već tri. Zanima nas sada ovaj zadnji dole dio haditha. Gdje kažu stanovnici ili oni koji se naseli u palubu dole. وَلَوْ أَنَّا خَرَقْنَا فِي نَسِيبِنَا خَرْقًا وَلَمْ نُؤْذِ مَنْ فَوْقَنَا. Kaže, kada bi mi kojim slučajem u ovom našem području kojim smo mi sad glavni i koji pripada nama promušili ruku. I da više ne smetamo onima koji su gori iznad nas, jer su nam i oni, kako smo došli sa jednim ribajetom, već rekli, vi nama smeta. I kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, وَإِنَّمْ يَحْبُدُ عَلَىٰ أَيْدِيهِ وَمَا أَرَادُ. I kaže, ako ih ne budu uzeli za njihove ruke, doslovno, odnosno, ako ne budu spriječili ta njihov postupak, hele, džemija, svi će pasti. Ne samo znači oni koji su u palubi, pod palubno dole, čak i oni koji su, znači, gore na vrhu lađe, svi će pasti. Znači, nije samo, braćo moja draga, dovoljno da insan kaže, pusti određenu skupinu, neka griješi prema Allahu i neka radi novotariju i neka radi sve grijehe koji su prisutni na dunjaluku, bitno je da mi sebe zaštitimo i sačuvamo i sebe jačamo. Jok, to su stvari koje su nepromišljene. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio halifa koliko vremena, braća? 2 godine i 3 mjeseca. Nakon poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada je postao halifa, Ebu Bekr radijallahu anhu je vidio jednu stvar koja je bila prisutna među ashabima. I ovaj rivajet bilježi imamo Tirmizi u svome sunenu i bilježi Ibn Hibban u svome sahihu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Gdje kaže Ebu Bekr njima, kao halif, Ja ejuhel nasu, innekum taqara'una hadihi al ajet. Kaže, o ljudi, vi učite ovaj ajet. Ja ejuhel ladhina amanu, alejkum anfusakum, la yadurrukum man dalle ihtedaytum. O vjernici, brinite se samo o sebi. Samo o sebi vodite računa. Nijokom drugom. La yadurrukum man dalle. I neće vam naštetiti onaj koji je otišao u zabludu, onaj koji griješi prema Allahu, onaj koji je novotarijama. Bitno je da si kako treba. I tvoja porodica. Idete dejtum ako ste zaista vi kako treba upućeni na pravome putu. Zašto je Ebu Bekr njima rekao da oni čitaju pogrešno ovo i razumijevaju pogrešno ovaj ajet? Zato što su i oni sami smatrali, ako neko nekoga opomene, rekli mu, nemoj ga opominjati, brini se, kaže, o sebi. Nemoj uklanjati šer, brini se o sebi. Čuvaj sebe i svoju porodicu da bude kako treba. Kao što je jedan rekao, onaj, držeći u hutbu, kaže, kako je na vjerniku, samo da se brine o sebi. Nemoj tuđe dirat, pogotovo ako diraš onoga ko drži hudbu. Jeste razumjeli? Dakle, nemoj ništa da mijenjaš. Nemoj ništa na ružno što postoji da ukazuješ na njega. Brini se o sebi. Pa zatim kaže mu Bekr, wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul.
A ja sam zaista kada čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao: Inna nase idha ra'u zalima wa lam ya'khudhu ala yadihi. Zaista kaže, ljudi kada vide nasilnika, zalima, zulmčara, kaže Allah dželešanu: inna širke le zulmun azim. Zaista je kada širk veliki zulum, ogroman zulum. Zaista je novotarija mali ili veliki zulum, sad na ovome, veliki zulum. Zaista je metež i griješenje mali ili veliki zulum, veliki je zulum, sigurno. A ako budeš to pustio i prepustio, kao što kaže ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista ljudi, kada vide zalima da čini znači grijehe, a ne uzmu ga za ruku, ne spriječu mu to da čine, el šeke, en ju ammehumullahu bi aqabi minhu, sigurno će ih Allah dželešanu općenito sve da kazni. Niko se izvući neće. Mi smo ovom prošli puta govorili. Dakle, čak se i ashabima događalo da, ili tabiinima događalo da ajete, braćo, shvate na način koji ne dolikuje. Na način kakav poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nije protumačio. Jel tako ili nije tako? Pa kako tek nama da se dogodi da čitamo Allahu dželešanu knjigu, a zatim te ajete nakaradno i pogrešno shvatimo? Uf. A pogotovo u današnjem vremenu, kada se pojavila mnoštvo grupacija, mnoštvo skupina, mnoštvo šehova, mnoštvo vođa, i svako sebi vuče. I svako kaže da ispravno tumači Allahovu knjigu, nemoguće da pogriješi. Nemoguće da neispravno razumije, a događalo se da ashabi nisu razumijevali ajete onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih razumio i protumačio. Pa je. Ima li, braćo, većega belaja? Mi smo rekli, ako se sjećate u prošlom edersu, da je od osnovnih načela ove vjere, od usulskih temelja, hifzu dini, da se mora vjera da sačuva. I svaki musliman mora uložiti maksimalni napor da bi Allahovu dželle šanu vjeru sačuvao. A to znači sačuvati Allahovu knjigu i sačuvati koga? Sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zanima onda veći belaj kada dođe neko i onda napadati na uništavanje ili pogrešno tumačenje tog istog Allahovog govora i govora Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Nema većeg zuluma. Pogotovo kada je Allah dželešanuhu zagarantovao i rekao da je ova dželešanuhu vjera potpuna. اليوم اتممت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. Danas kad je silazi ova ajet, je vjera Allah dželešan kaže vjera usavršena, gotovo. Svi propisi jasni. Svi postupci jasni. Svi zikrovi kako su propisani jasno. Nema gašenja svjetla u polu mraku i sakupene u halke i zajedničkog zikra, nema. Jer je jasno pojašnjeno dok je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio, kako se recimo zikr čini. Nema većeg belaja, nema većeg belaja. Pogotovo kada kaže, braćo moja draga, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Ibn Abi Asim u svom delu Sunne, za koji kaže šejh Albani da je hadis vjerodostojan, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: inna Allaha hajaza wa rivayatu au qala hajaba teubete an kulli sahibi bid'ati. Zaista je, kaže Allah dželle šanuhu, onemogućio svakome novotaru da se pokaje. Onemogućio, nije omogućio, onemogućio svakome novotaru da se pokaje.
Dobro, da malo bolje razumijemo sad ove riječi koje se nalaze u ovom hadithu. Šta je hijab? Šta je hijab? Zastor. Može znači zastor, može značiti ograda, može značiti pregrada. Nešto što se iza toga ništa ne vidi. Skriveno iza toga. Hadž dolazi u istome ili sločnome znači. Ovdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah dželle šanuhu zaista između teube, svaki čovjek mora se pokajati, može se pokajati. Od širka se može pokajati. Ali Allah dželle šanuhu između teube onoga koji čini novotarije i između Allaha dželle šanuhu, između teube i između onoga koji čini novotarije, stavio šta? Hijab. Inna Allahe hađeze, evo kale hađebe, ovako dolazi. Ili je rekao znači hađz ili hađbe. Hađeze, evo kale hađebe. Odnosno, stavljeno je, Allah Đelešanu je stavio perdu, branu, zapreku između onoga koji čini novotariju između teube. Kako ovo? Kad je Allah dželle šanuhu olakšao kafiru da se pokaje i primi islam. Kako, braćo? Khalid ibn Walid. Jel vi, braćo, znate da Khalid ibn Walid nikad bitke izgubio nije kada se borio i protiv poslanika, alejhi salatu vesselam, i kada je postao musliman nakon toga. Jel vi znate za to? Zna. Ej, barakallahu fik. Protiv poslanika, sallallahu alejhi vesselam, svoju sablju isukao. I protiv njega se borio i opet Allah Đelešanuhu mu olakšao teubu pa je postao muslimanom. Ali zašto da novotaru Allah Đelešanu ne olakša pa da se pokaje za onu novotariju koju čini? A kažu islamski učenjaci, zbog štete koju čini kome? Sunnetu. Zbog štete koju čini sunnetu. Vi, braćo, dobro znate, kad imaš jedan hrast, maša Allah, jedan crvak uniđe u hrast, hađa, šta će biti? Hoće li ga uspjet dokraći za 20 godina? Hoće. Jedan crv. Jedan crv. U zdravome hrastu, uništi ga, za određeni period. Tako isto nosioci novotarija to čine sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato kažu islamski učenjaci u komentarisanju ovoga haditha, Allah dželle šanu mu ne omogući da se za vrijeme svoga života pokaje za ono što čini. Zašto? Je li onaj koji čini novotariju, braćo moja draga, ubijeđen da je to hak ili ubijeđen da je to novotarija? Da je istina. Ubijeđen je da je to istina. I bori se za to i napisat će knjigu i drž će održati. Braneći to. Zbog čega? Jer je ubijeđen da je to novotarija i neće popustiti. Mi se čudimo, kažemo, subhanallah il azim, nakon dokaza, nakon svega ljudi opet to radi. Zato što je ubijeđen, braćo, da je to istina. Jer mu Allah Đelešanu ne da da progleda. Wallahi, ne da mu da progleda. Osim kome se Allah Azze wa Đale šta smiruje. A zatim kaže, ako znači ispriječe to, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neđo u džamija, spasit će se svi zajedno. Ako ispriječe da to učine. U ovom hadisu, braćo moja draga, spominje se izraz, kaže, skupina je bila na palubi i skupina je bila pod palubom. A zatim govori da se između njih pojavilo šta? Nesuglasica. Je li tako ili nije tako? Imamo, znači, skupinu ljudi. Jedna je gore, jedna je dole. A zatim je između njih postala ili pojavila se šta? Nesuglasica. Svaka nesuglasica se treba da riješi na lijep i pravilan način. Uvijek među skupinama postoji oni koji će na brzinu pokušati nešto da riješi. Ko biva pravdajući to da će mu onaj na brzinu riješiti, pozitivno će to da bude. I postoje drugi koji su pronicljivi i koji imaju mudrosti kod sebe. To je. Ovo nam, braćo, sve upućuje da za neku stvar mora da postoji
zajednica. Bilo koja stvar da se radi. Da osnuješ firmu, treba ti zajednica ili ne treba zajednica? Treba. Da osnuješ selo, treba ti zajednica ili ne treba, treba ti zajednica. Da osnuješ grad, opštinu, treba ti zajednica, ne treba, treba zajednica. Da napraviš džamiju, treba zajednica ili ne treba, treba zajednica. Mora postojati zajednica. Odlično. Ili džema, tako zvan. Bilježe Ebu Davud u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Mi smo ovaj hadis samo bijeđan spomenuli nekad prije, pa ćemo sad se malo na njega da vratimo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, men faraka el džema'ate šibren. Ko se kaže raziđe sa džema'atom za jedan pedalj? Ko se raziđe sa džematom za jedan pedalj? Hala'a rinqad al-islami an onuqi. Ta je zbacio, kaže, sa svoga vrata uže islama koje ga za islam veže. Rinqa, braćo moja drago, kaže islam skučenjaci, jeste konopac koji se stavi hajvanu za vrat pa ga vodiš. Dobro. Šta će se dogoditi hađija sa hajvanom ako se hajvan otrmije pa onaj konopac mu spani s vrata? Hoće ostati ili ode? Ode. Tako se događa sa svakim onijem koji se raziđe sa džematom. Makar za pedalj. Makar za pedalj. Opasno, nema govora. Međutim, sad će sebi svaku za pravo uzeti i reći mi smo džemat. I sad ovdje dvojica odvoji džemata kaže, vi ste kažu, hadis ovaj se na vas odnosi. A? Sad će druga skup reći mi smo džemat i sad jedan ne slaže se tamo nešto i zađe, kaže ovaj hadis se na tebe odnosi. Sad će Rafidija i Šije danas se udaraju sa lancima, a mi smo mnogi danas možda postili, zato što je 10. Muharram, Ašura. A? Ako se neko raziđe, hoće sad kaže, postane sunja, dosta mi više ovih gluposti da se ja na 10 dana Muharrema mlatim sa lancima, hoće da bude normalan čovjek. A kažu, ti si, ovaj hadis se šta? Opet, na tebe kaže odnosi. Dobro, kako da razumijemo značenje ovoga hadita sada? Ovo braćo, vraćamo kome sada? Islamskim učenjacima. Taj. Kaže, Ibn Rajab al-Hanbali, u svome djelu Fethul Bari. Fethul Bari je komentar na Buharin Sahih. Napisao, dva Fethul Barija postoji. Postoje Fethul Bari koji je napisao Ibn Rajab al-Hanbali. On je prije Hafiza ibn Hađara došao. I napisao je Fethul Bari, nije ga uspio završiti. Nakon njega dolazi Hafiz ibn Hađar i on komentariše Buharin Sahih i naziva ga Fethul Barijom i on ga je uspio da dovrši. Dobro, kaže Ibn Rajab al-Hanbali u Fethul Bari, u prvom tomu. Govoreći o ovome hadisu, kaže, rekao je Evzaija. Rekao je Imam Nevzaj. Kaže, oni koji se kaže raziđu sa džematom, to su stvari novo. Odnosi se na koga? Na novotare. Jer zbog čega, braćo moja draga? Zbog čega? Zato kada ti dođeš sa novotarijom, kada dođeš sa novotarijom, ja taj sunet praktikujem, a ti ga gasiš. Ja ga praktikujem, ti ga gasiš. Ja ga praktikujem, ti ga gasiš. Neophodno se između nas pojaviti šta, ljubav ili mržnja? Mržnja, neophodno. Ja hoću da oživim sunnet Allahov poslanika sa osrema, a ti ga gasi sa čime? Sa onim sa čim on nije došao. Automatski ti sa svojim postupkom bivaš uzrokom čega? Razilaženja, odstupanja od džemata, odnosno od onoga sa čim je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tajib. Dobro, kaže Vzaj, znači kaže ovo se odnosi na koga? Na novotare koji u Allahu Đelešanu vjeru uvode šta? Novotariju. Pa bivaju uzrokom razilažanja među ljudima. Zašto? Jer onam koji Allah Đelešanu dao razum će spoznat novotariju i neće se sa njim nikada složiti. Ali on tebe neće nikada voliti. Jer ti nećeš da postupaš u onome u čemu on postupa jer je to zabluda.
I on te ne može zbog toga, još pogotovo ako mu ti dođeš sa sunnetom. Gotovo je. Taj. Kaže Ibn Athir u svom djelu En-Nihaje, kada govori tamo o hadithima gdje se upotrebljavaju, znači, određeni izrazi koji su malo teže prirode, nakon navođenog haditha kaže Men faraqa el džemaata, onaj kaže ko se raziđe sa džemaatom, to je kaže šta, onaj kaže koji ostavi sunnet i postane sljedbenik novotarije. A ne, kaže, evo, kaže, oni kaže, neće u džemaat. Dobro, pogledaj svoje stanje, habibi. Ako si na haku, mi smo s tobom. Ali ako si u zabludi ili u polnom otariju, vallahi te podržat nećemo. Nikada. Taj, kaže Ibn Tejmije, rahimahullah, u svome djelu Al-Istiqame, u prvome tomu, kad govori tamo, između ostaloga, kaže, kaže wal bid'atu maqrunatu furqa, kaže novotarije je blisk, što bi rekli, blizanac novotariji jeste razilaženje, blizanac novotariji ide jedno sa drugim, jeste furqa. Šta je furqa? Razilaženje, odnosno kada insan praktikuje novotariju, neophodno je da se tude nađe šta dođe do razilaženje. Kaže, kao što je sunnetu blizanac džemat. Jeste razumjeli? Dakle, onaj koji praktikuje novotariju, sad im hoda šta? Razdor. Razilaženje. Razbija safove muslimana. Odlaze od njega ljudi. A onaj koji praktikuje sunnet, ljudi se oko njega šta? Okupljaju. To je... Pa se zato kaže ehlu sunneti ve yuqal ehlu sunneti vel džemaati, oni koji praktikuju sunnet, to su šta? Oni koji su drže zajedno. A i kaže se također, kaže ehlu bid'ati vel furqa, ali kaže se zato za novotare, kaže šta? Novotari, odnosno šta? Oni koji svijet cijepaju i prave razdore. Dobro, sad će neko reći kako to ima nas, primjera radi, određene zajednice, određene mati, maša Allah. Jeste, ali svi ti podržavaju ono na čemu se nalazi krovna glava. Svako onaj koji dođe sa zdravim razumom i sa onim što se nalazi u knjigama, neće se složiti sa tim. I odstupit će od toga. O čemu se radi? Dakle, nemojte samo misliti sada da oni koji praktikuju novotari, oni se moraju razilaziti između sebe. Jok, oni se složuju. Na čemu se složuju? Slože se na novotari. Dobro. Ali kako kad dođe na sudnjem danu, braćo moja draga? Kad kaže Allah dželle šanu fe kejfe, idha dži'na min kulli ummetin bi šehidin, va dži'na biki ala haulaj šehida. Kada budemo, kaže Allah dželle šanu, kako će to stanje da bude... Došli sa svakim svjedokom u svakome narodu. Svaki svjedok svjedoči protiv svoga naroda. Ko? Vjerovjesnici i poslanici. Svi će svjedočiti protiv onoga naroda kome su poslati bili. Wajidna bika ala haulai shahida, i kad budemo, o Muhammede, tebe uzeli kao svjedoka protiv ovi. Koga, braćo moja draga? Naravno, ovdje se ovo odnosi na Kurešije, jer nisu htjeli prihvatiti ono sa čim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao, ali nema sumnje, kako kaže islamski učenjaci, ovo se odnosi na svakoga onoga koji je suprotno postupio od onoga sa čim je došao, ko? Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Možete zamisliti primjer, ovaj prizor, braćo. Svako koji je odstupao od onoga sa čim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on će biti svjedok protiv njega, ne za njega. Ljudi se varaju. Uzmi sebe sada i kreni od sebe. I tamo nađi šta je sunnet, a šta ti radiš. Šta je sunnet, a šta ti radiš. U svemu. Od izgleda do ibadeta. U svemu. Pa ćeš naći sebe, džesi.
A doćeš na sudnjem danu kad će poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, i protiv mene i protiv tebe, svjedočiti za ili protiv. Ako bude kod tebe bilo sumnjata, blago tebi. A ako bude kod tebe bilo suprotnosti od onoga sa čim je došao, ko će te spasiti? Ko će te spasiti? Kad kaže Allah dželle šanuhu: "Vomen ata'a rasula faqad ata'a Allah." Ko se pokori Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, taj se pokorava kome? Allah. Jesi li praktikuo sunnet, imao kod sebe sunneta, pa ti si u pokornosti Allahu. Završen. Dobro. Imamo Tirmizi, braćo moja draga, nakon što je naveo hadis, jer odostajen hadis u svome sunenu, gdje između ostaloga kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Inna Allahe, Allah zaista neće učiniti, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ajatnija ummeti ana dalale, neće dati da se moj umet sjedini na zabludi. Nikad. Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa yadullahi ma'al jama'a." A Allahova ruka je sa džematom, jao nas opet kod ruke, pa ćemo ovo kasnije da spomenemo. Jer smo rekli u prošlom dersu, shodno zakletvi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Wallazi nafsi bi yadi." Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, pa smo rekli, pojasnimo šta znači ovdje ruka Allahova. Evo ovdje imamo sad ovo svite i svojstvo je, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa yadu Allahi ma'al jama'." Kasnije ćemo malo, inshallah. Kaže imam Tirmizi, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Allahova je ruka sa džematom." Dobro, sa svakim džematom. Jer sa svakim džematom, braćo. Wallahi la. Zato kaže imam Tirmizi odmah dole ispod haditha. A tefsir kaže ove riječi džema'a, jesu, kaže, ehlu el fiqhi. Kaže, oni koji poznaju islamsko pravo. Ehlu el ilmi, oni kojim je Allah Đelešanuhu dao znanje. Wa ehlu el hadithi, i oni koji poznaju šta? Sunnet Allahove poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. To je kod imama Tirmidije, a imam Tirmidije prva kod muhaditha i prva kod selefa bio šta? Džemat. Ne džemat novotara, braća. Ne džemat da se Maturidija, Mu'tazilija i ostali, ne. Džemaat učenjaka u fiqhu, džemaat učenjaka u poznavanju Allahove vjere, džemaat koji poznaju sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, to je džemaat. To je džemaat. Mimo toga, nije džemaat. Tajib. Međutim, braćo, ima još nešto još zabrinji, što više zabrinjava od ovoga. Bilježi Hatib al-Bagdadi. Evo ga ovdje, ovo je djelo tu. Al-Faqih wal-Mutafaqih. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je Abdullah ibn Mas'ud protumačio riječi el džema, kaže el kitabu ve sunne. Ve in kunte vahdek. Džemaat jeste, kaže, držanje za Allahovu knjigu. I držanje za sunet Allahovu poslanika sallallahu alaihi wasallam, pa makar bio sam. Makar bio sam. Odmah dole u sljedećem rivajetu, također vjerodostojnim je protumačio što znači džemaat, kaže ehlul haqqa ili haqq walau kun wa in kunta wahdak, istina, dokaz koji je najjači, makar bio sam. Ovo podrobnije ili decidnije bilježi imam Taberani u svome dijelu Musnedu Šabiji. Od Amra ibn Mejmura kaže, između ostalog, on je bio u Jemenu,
došao je kada Muad ibn Džebel, između ostaloga podučavao je Allahu Dželešanu i rekao između ostalog četvorice se kaže uzma znanje. I spomenuje tu da Abdullah ibn Mesuda. Pa kaže, pa je nakon toga Amr ibn Majmun otišao je do Abdullah ibn Mesuda. Nakon što ga je upitao, kaže, spomenuo sam mu, kaže, vidnosti džemata. Šta to znači džemat? I on je mislio, džemat, skupina. Kaže, pa me je udario Abdullah ibn Mesud po stegnu, što bi rekli. Ej, hakka! Teško kaže tebi. Džemat je, kaže, pokornost Allahu, makar sam bio. To je džemat. Ta'atullahi. Da si pokoran Allahu, ti si u džematu, odnosno ti ne ostupaš od Kur'ana i ne ostupaš od sunneta, a džemat jeste Kur'an i sunnet. Za ne kaže Allah Đelešanu, braćo, za Ibrahima, alaihissalam, inne Ibrahime, kane ummeten, kaniten lillahi. Kaže, zaista je Ibrahim bio ummet. Kanite lillahi. Pokoran u potpunosti Allahu azze wa jalla. Jedan, Allah ga naziva ummetom. Jedan, ali kako treba. Naravno, sada imamo kod mufesira razilaženje po pitanju značenja šta znači ovdje umme. Jedni kažu da ovdje znači umme, znači imam. Jedni kažu da znači džemat. Treći kažu da znači vjera, četvrti kažu da znači onaj dehru, odnosno vrijeme koje je veoma, veoma dugo. Kao što kaže Allah Đelešanu, inni dja'ilu keli nas imama, ja ću te, kaže, učiniti za Ibrahima, ja ću te učiniti da budeš na ljudima šta? Imam, vođa. Pa kaže, ovdje se znači, kaže, odnosi na vođu. Drugi, kao što je Katade rekao, ovdje se kaže odnosi, ovo je, ono umme, kaže, znači šta? Džemaat, jer Ibrahim, kaže, alihi selam, sam tada bio do njih koji su se pokorili Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo, braćo, nastaviti na ovu tematiku u našem sljedećem druženju. Ako ima neko šta da dodaje i upita, evo.